Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo trougao i ovdje imamo prvi zadatak iz oblasti podudarnosti, a drugi zadatak koji ćemo raditi je oblast simetrale trouglova. Dakle, prvi zadatak dokazati da su trouglovi podudarni ako je, pa imamo dakle dva trougla, sad ćemo da ih nacrtamo. Dakle, crtamo skicu, nema potrebe da bude precizno. Dakle, ukoliko obeležimo ovdje A, B, C, ovdje ću A1, B1, C1. Dakle, mi imamo da je A jednako A1, stranica A je u stvari ova stranica ovdje, dakle preko puta temena A, i B jednako B1, preko puta temena B nam je B, dakle B jednako B1, i treba da nacrtamo HB, visinu koja odgovara stranici B, dakle to je visina iz temena B. Visina uvijek ide pod pravim uglom i ovdje također, dakle, crtamo visinu HB pod pravim uglom. I imamo, dakle, da je HB jednako sa HB1. Ono što bi prvo mogli da posmatramo jest samo ovaj mali trougao, jer za njega, dakle, stavit ću ovdje neko teme E, a ovdje E1, jer za njega imamo dakle već neki od onih stavova. Da se posjetimo, imamo stav stranica, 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 ugo, stranica, onda ugo, stranica, ugo i stranica, stranica, ugo. Dakle, mi treba da prepoznamo neki od ova četiri stava da bismo mogli da tvrdimo da su trouglovi podudarni. Dakle, mi prvo posmatramo trougao ECB i trougao E1, C1, B1. Kod ovog trougla mogu da tvrdim, dakle, da je A jednako sa A1. Zatim mogu da tvrdim da je HB jednako sa HB1 i možemo da tvrdimo, s obzirom da visina ide pod pravim uglom, da je ugao kod temena E jednak uglu kod temena E1 jednako 90 stepeni. I vidite da vi ovdje već imamo stav, dakle imamo stranica, stranica pa ugao. Ono što kod ovog stava stranica, stranica, ugao jeste bitno da ovaj ugao treba da bude na kraćoj stranici, a mi to također možemo da tvrdimo, dakle A je svakako veće od HB, odnosno A1 je veći od HB1 jer imamo pravi ugao. Dakle, A je u stvari hipotenuza u tom pravouglom trouglu, pa mi možemo da tvrdimo da je, dakle, ta stranica veća. Zato i prihvatamo stav stranica, stranica, ugao. I po ovom stavu, trougao ECB je podudaran trouglu E1, C1, B1. Pošto su podudarni, onda su im, dakle, sve stranice jednake, svi uglovi jednaki, pa samim tim ono što je nama bitno je ugao kod temena C jednak uglu kod temena C1. Dakle, ova dva ugla smo dokazali da su jednaki. A sad, pošto imamo taj dokaz, onda ćemo posmatrati trougao ABC i trougao A1, B1, C1 i s obzirom da u zadatku je dato da je B jednako B1, da je ugao kod temena C jednako ugao kod temena C1 smo dokazali i u zadatku je dato da je A jednako A1. Na osnovu ove tri stavke mi imamo stav stranica, ugao, stranica. Dakle, stranica i ugao između te dve stranice i po ovom stavu ja tvrdim da je trougao ABC podudaran trouglu A1, B1, C1 i dakle to je ono što se traži u ovom zadatku. Dakle, ova dva trougla su podudarna. Dakle, ono što smo zapazili da ne možemo direktno da posmatramo trouglove ABC i A1, B1, C1, nego smo morali da idemo preko ovog, dakle, malog trougla, pa tek onda da dokažemo, dakle, veliki trougao. Dakle, nekad ćete imati i tako malo više dokaza, malo više trouglova, možda čak i 2-3, da biste došli, dakle, do konačno traženog, dakle, trougla.
Idemo na sljedeći zadatak. Mala promjena, dakle isto je oblast trougla, samo što sad imamo simetrale. Ako su alfa jednako 52 stepena i beta 68 stepeni, unutrašnji uglovi trougla, izračunati mere uglova koje obrazuju simetrale unutrašnjih uglova u trouglu. Ajmo da nacrtamo trougao. Dakle, imamo alfa 52 stepena, imamo beta 68 stepena i sad, s obzirom da su nam dati alfa i beta, pa mi možemo gamu lako da nađemo. Dakle, s obzirom da je zbir svih uglova u trouglu 180, dakle imat ćemo 180 minus 52 plus 68 stepena. Pa bi gama trebalo da je 180 minus 5 i 6 je 11, ovo je 120, što znači da je gama 60 stepeni. Ono što se od nas traži jeste da pronađemo uglove koje obrazuju simetrale unutrašnjih uglova. Ako ja nacrtam ovdje simetralu svakog od ova dva ugla, ono što znam za ove uglove jeste da simetrala će da podeli, dakle, ugao na dva jednaka dela, pa je ovdje 26 stepeni, ovdje će biti 30 stepeni, pa koliko bi onda bio ovaj ugao ovdje između ove dve simetrale, taj ugao bi bio, dakle, 180 stepeni minus u zagradi 30 stepeni plus 26 stepena, odnosno 180 minus 56, to će biti 124 stepena. Dakle, ovdje imamo 124. Kad bi nacrtali sad i ovu treću simetralu, pa tražimo ugao između ove dve simetrale, dakle ovdje je 26 stepena, ovdje s obzirom da je 68, bit će 34 stepena, pa ćemo ovaj sljedeći ugao dobiti tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti, dakle 26 plus 34, odnosno 180 minus 2 i 3 je 5 i 1 6, to je 120 stepeni. I ovaj treći možete naći ili kao 360 pa minus plus ova 2, ili jednostavno ponovo možete ovdje 30, dakle ovdje je 34, pa ćemo u stvari od 180 stepeni da oduzmemo 30 plus 34 stepena, odnosno 180 stepeni minus 64, to će biti 0 minus 4 je 6, 7 minus 6 je 1, 116 stepeni. Dakle, ovdje imamo 116 stepeni. Kad saberemo ova 3, trebalo bi da dobijemo 360, 124 i 116 je 240 i plus 120 to je 360, tako da smo dobili, dakle, tačne rezultate. I ovim smo, dakle, rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!